Ribarsko gazdinstvo Belan u selu Ljuba u Šidskoj opštini bilo je domaćin tradicionalnom vidovdanskom karp kupu u sportskom ribolovu. Ima 45 takmičara. Vreme, kao što ste rekli, poslužilo nas je. Riba dobro grize, svi smo zadovoljni. Odaziv je bio dobar, poslužila je naravno reklama preko radio Kopernikusa. Puno nam je to značilo i malo smo i plakatirali, malo preko teleteksta i radija, i to je rezultat. Prelepi tereni na Fruškoj gori i dva jezera izmamili su veliki broj sportskih ribolovaca iz zemlje i inostranstva, koji su, pored takmičarskog dela, mogli da uživaju u nedirnutoj prirodi oko Fruškogorskih jezera. Ribe ima baš one prave za takmičarske. Vidjeli ste i sami kako ide, grize. Dobro je, odlično. Mogu vam reći da je ovo najsličniji sistem takmičenja kao i u Austriji tamo. Samo što tamo, recimo, imamo češće, imamo, bude 4 do 6 puta mesečno. Isto bude, samo bude veći primjeraka, a isto se tako družimo. Iako već godinama nastoji da nađe poslovnog partnera sa kojim bi realizovao projekat i izgradnju turističko-sportskog sadržaja, Miša Belan iz Ljube nikako da realizuje ideju za koju sa pravom ističe da bi veoma brzo postala jedna od najsadržajnijih turističkih destinacija u ovom delu Fruške gore. Da bi bila ponuda kompletna, treba neki dobar investitor da se nađe, znači projekat je tu, da se vidi nešto šta kako, ali nema investitora, a tu treba puno da pomogne opština. Dakle, a ovo su specifično mesto, pošto je ova bolnica ovde naša, ovde su Ruže Vetrova izuzetne, tako da tu ima i vazdušna banja i sve to da se skupi, da se to, samo tu treba reklama i dobar investitor. Znači sve to, sve se zna, nismo to ništa novo, nismo mi ništa ni izmislili. To je sve tu, prirodom, Bogom dano, samo nam treba uzeti. Ova sportsko-turistička manifestacija još jednom pokazala sa koliko potencijala Šidska opština raspolaže kada su u pitanju turistički resursi, i to je možda i prilika za potencijalne ulagače da se okrenu ka ovoj oblasti koja je u posljednjoj deceniji napravila pravi bum u turističkoj ponudi.